ne citiraju zbog gluposti. Na predstojećem ministarskom sastanku energetske zajednice bit će predloženo uvođenje dodatnih sankcija našoj zemlji koje su na snazi 3 godine. Potvrdio je to direktor sekretarijata ove organizacije Janez Kopač nakon sastanka u parlamentu Bosne i Hercegovine. Nove sankcije ipak bi mogle biti usmjerene više prema entitetima nego prema državi. Kopač je naveo kako najveći problem predstavlja neusvajanje zakona koji bi prenio takozvani treći energetski paket, a kada je u pitanju gas, još nema ni prvog, ali ni drugog energetskog paketa, niti zakona o gasu. Evropska zajednica je predsoba Europske unije, barem na energetskom području, i ako ne uzimate ozbiljno svojih obaveza na tom području, nemate šanse da vas bilo ko uzima ozbiljno sa nekim većim ambicijama. To je šteta koja proizlazi iz tih sankcija. Dobro, tu su i neke finansijske posljedice, naravno da jesu, tu je zabrana glasanja.